Dan policije Republike Srpske i 31 godina Ministarstva unutrašnjih poslova obilježeni su danas u Trebinju polaganjem cvijeća na spomen obilježje poginulim pripadnicima Centra javne bezbjednosti Trebinje u odbranbeno-otadžbinskom ratu od 1992. do 1995. godine. Dejan Bodiroga, predsjednik Gradske boračke organizacije Trebinje, rekao je da mu je drago da se i dalje tradicionalno obilježava ovaj dan. Načelnik policijske uprave Trebinje, Siniša Laketa, istakao je da je bezbjednosna situacija na području našeg grada zadovoljavajuća. Policijska uprava Trebinje u krugu nekadašnje kasarne obilježila je Dan policije Republike Srpske i 31. godinu Ministarstva unutrašnjih poslova. Na spomen obilježje poginulim pripadnicima Centra javne bezbjednosti Trebinje položeno je cvijeće. Načelnik policijske uprave Siniša Laketa istakao je da je bezbjednosna situacija u 2022. godini bila na zadovoljavajućem nivou. On je pozvao sve načelnike hercegovačkih opština i gradonačelnika Trebinja da partnerskim odnosima sa Ministarstvom unutrašnjih poslova rade zajedno na realizaciji videonadzora, jer su oni vrlo bitan segment za bezbijednost. Ono što želim da istaknem jeste da spomenem porodice poginulih boraca, da spomenem poginule borce i da im se porodicama kažem da ih nećemo nikada zaboraviti i da ćemo i u budućnosti uvijek obilaziti njihova vječna počivališta. Policijski službenici policijske uprave Trebinje su u prethodnom periodu svojim proaktivnim djelovanjem smanjili broj narušavanja javnog reda i mira, smanjili broj krivičnih djela, a rasvijetlili su i većinu krivičnih djela koja mogu ugroziti bezbjednost građana i njihove imovine. Naročito se brinemo za zdravlje, također moram reći da smo iz ove oblasti evidentirali 101 prekršaj iz oblasti nedozvoljene proizvodnje i prometa opojnih droga, 12 krivičnih djela, a imali smo zapljene i preko kilograma kokaina, 33 kilograma marihuane, otkrivali smo plantažu u Nevesinju, amfetamin i razne druge vrste opojnih droga. Dejan Bodiroga, predsjednik Gradske boračke organizacije Trebinje, rekao je da mu je drago da Ministarstvo unutrašnjih poslova i dalje gaji tradiciju da obilježava ovaj dan, kako bi se svi zajedno sjetili onih koji su dali život za Republiku Srpsku i stvaranje Ministarstva unutrašnjih poslova, institucije na koju smo svi danas ponosni. Evo, danas smo vidjeli na Parastosu koliko je doprinos dala policija Republike Srpske u odbranbeno-otadžbinskom ratu. Ovi 30 žrtava, vjerovatno vi ne znate, ali ja znam da su te žrtve bile i na Trebinskom ratištu, i na Nevesinskom, Mostarskom ratištu, na Goraždu, na Treskavici, na Majevici, na Ozrenu, na Nišićkoj visoravni. Samo to pokazuje koliko je policija učestvovala u odbranbeno-otadžbinskom ratu. Prvi čovjek Trebinja Mirko Ćurić istakao je da je zadovoljan radom policije i nivoom bezbjednosti na području našeg grada. On je dodao da je lokalna zajednica Trebinje prva u Republici Srpskoj preuzela na sebe odgovornost po pitanju gradnje videonadzora. Danas smo imali priliku da se pozivaju sve ostale istočno hercegovačke opštine da se priključe ovom veoma značajnom projektu, jer samim tim olakšavamo policiji rad i prije se dođe do nekog koji je počinio neko krivično djelo ili, zašto ne reći, i prekršaj. Tako da mi smo potpisali sporazum sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. U narednom periodu ćemo zajedno raditi na tom sistemu, dograđivati. Skupštinska odluka grada Trebinja je da se da na korištenje Ministarstvu unutrašnjih poslova video nadzor koji je nabavljen iz sredstava, kažem opet, budžeta grada Trebinja, i u narednom periodu već imamo planove prioritetne šta bi trebalo da se nabavi od dodatne opreme kako bi proširili obuhvat trenutnog video nadzora u Trebinju. Zahtjev policijske uprave Trebinje je da se nabave kamere koje će upravo otkrivati neregistrovana vozila, prekršaje, znači u svakom slučaju olakšati posao i policiji, a samim tim i nama, povećati nivo bezbjednosti. Svakako da Ljubinju je cilj da bezbjednost bude na još većem nivou i mi ćemo shodno našim mogućnostima sigurno se uglasiti, ali moramo svi znati da posebno male lokalne zajednice kao što je Ljubinje ne raspolažu nekim velikim budžetima i ne mogu ispratiti sve te neke zahtjeve koje pristižu. Proteklih dana u okviru obilježavanja Dana policije organizovan je niz aktivnosti, kao što su prijem djece iz vrtića, posjeta opštoj bolnici u Nevesinju i Domu zdravlja u Trebinju, odjeljenje pedijatrije.